70 km test staza i razvojnih poligona uz prosečno 40.000 odvozanih kilometara dnevno. Za tačno 50 godina Opelovi inženjeri su testirali svaki novi model u Rodgau-Dudenhofenu, kao i njegove limite kada je o performansama reč, pokrivši u tom procesu ukupno 200 miliona kilometara. Međutim, ono što se zapravo dešava u okviru 2,8 kvadratnih kilometara prostora uglavnom je ostajalo misterija za javnost do sada. U čast ovog posebnog jubileja, nemački proizvođač automobila otvara svoj testni i razvojni centar svojim zaposlenima, ljubiteljima i svim prijateljima marke. 10. septembra posetioci će imati ekskluzivnu priliku da se upoznaju sa onim što se dešava iza scene. Opel očekuje do 20.000 gostiju, uključujući i poznate sportiste, političare i ljude iz sveta biznisa. Poseban naglasak je na stajanjima Classic Tour Kronenberg relija, s tim što će šef Opela, dr. Karl Thomas Neumann, biti na čelu karavana. 10. septembar će biti dan kakav Opelov test centar još nije doživeo, kaže potpredsednik Opelovog sektora za inženjering William Bertagni. U periodu od preko 5 decenija ovo mesto se razvilo u Opelov najveći i najvažniji testni centar u Evropi.